U današnjem video radu analiziram da li je razvoj rakete Uragan kalibra 262 mm završen i da li je spremna za upotrebu. Naime, na prikazu naoružanja i sposobnosti dela jedinica Vojske Srbije Zastava 2024 je na štandu domaće kompanije D-Pro kao glavni eksponat bila izložena najmoćnija raketa na ovom štandu Uragan kalibra 262 mm. Ova raketa je javnosti poznata već 7 godina kada je prvi put bila izložena kao raketa Jerina 2 u kalibru 267 mm na sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2017 i namenjena je za lansiranje samohodnih modularnih višecevnih raketnih sistema Tamnava i Šumadija. U međuvremenu je prekalibrisana na kalibar 262 mm, što odgovara kalibru raketa koje se lansiraju iz samohodnih višecevnih lansera raketa Orkan 2, kojih ima 4 u Vojsci Srbije i koji se i danas koriste u mešovitoj artiljerijskoj brigadi lociranoj u Nišu, a koji je nastao kao improvizovano rešenje od delova sistema konstruisanih za originalni višecevni bacač raketa M87 Orkan, koji su se posle raspada SFRJ Jugoslavije našli u Srbiji. Značaj rakete Uragan kao najmoćnije rakete višecevnog raketnog sistema Tamnava i slabije od dva tipa raketa koje bi trebalo da lansira višecevni raketni sistem Šumadija i u tome što od njenog završetka zavisi kompletiranje i upotreba dva navedena domaća raketna sistema. Višecevni raketni sistem Tamnava je prodat Kipru za njihovu nacionalnu gardu i on je trenutno u izradi u pogonu kompanije Jugoimport SDPR na bazi kamionskih šasija pogona točkova 8x8 kompanije MAN, a njegova finalna montaža se odvija u pogonima kompanije Utva u Pančevu, koja je deo navedene kompanije koja je i integrator srpske odbrambene industrije. Ono što je poznato je da će ovi višecevni lanseri raketa biti za sada opremljeni samo sa modulima za lansiranje raketa kalibra 122 mm grad, koje nacionalna garda Kipra posjeduju u svom arsenalu. Zato je raketa Uragan značajna da bi višecevni raketni sistemi iz Srbije bili potpuno operativni u skladu sa predviđenim taktičko-tehničkim karakteristikama. U razgovoru sa inženjerom kompanije D-Pro sam saznao da je ova raketa što se kompanije tiče i raketnog motora koje oni proizvode potpuno uspjela kao proizvod u sferi i raketnih tehnologija, po čemu je ova kompanija poznata ne samo u Srbiji, već i kod kupaca širom sveta. Raketa Uragan kalibra 262 mm je, za razliku od rakete Jerina 1, nevođena artiljerijska raketa namenjena za snažnu vatrenu podršku i taktičko dejstvo po dubini neprijateljskih pozicija. Ova raketa ima izuzetno malu kružnu grešku na cilju na maksimalnom dometu koji iznosi manje od 1% njenog maksimalnog dometa, koji se postiže savremenim projektovanjem i strogom kontrolom kvaliteta u njenoj izradi. Namenjena je za uništavanje protivničkih motorizovanih i pešadijskih jedinica u zonama njihove koncentracije, u maršu i u borbenim formacijama, artiljerijskih i minobacačkih baterija, PVO jedinica i logističkih objekata. Maksimalni domet ove rakete je skoro 71 km, njena masa pri proletanju je 410 kg, dok je njena dužina 4275 mm. Radijus efikasnog dejstva na cilju bojeve glave je od 65 do 75 metara, a broj fragmenata za parčano dejstvo bojeve glave iznosi 18.200 komada. Prefragmentacijom bojeve glave se postiže varijacija mase fragmenata, što doprinosi njenoj različitoj nameni od uništenja žive sile do lako oklopljenih borbenih i neborbenih vozila, kao i lakše utvrđenih položaja protivnika. Raketno gorivo za pogon ove rakete je savremena mešavina, odnosno termoplastično kompozitno gorivo vrhunskih karakteristika sagorevanja. Ono što je ostalo do danas nepoznato široj javnosti, a što mi je rečeno na štandu ove kompanije, da raketa Uragan nije do danas testirana u letu, odnosno da je ispitan samo rad motora na test poligonu kompanije ED-Pro. Ostaje da se sačeka da predsjednik Srbije zamoli predsjednika Egipta El Sisija
da našoj vojnoj industriji dozvoli testiranje raketa i drugih projektila dugog dometa na test poligonima u ovoj zemlji, kako bi mogle da budu verifikovane od strane stručnjaka Tehničko-opitnog centra i time dobili potvrdu za uvođenje u naoružanje Vojske Srbije i za prodaju stranim korisnicima.